أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دراغي موي نون مكتبسكي učenici. Evo nas zajedno u ovoj mojoj prvoj, a vašoj, eto brojite kojoj po redu, TV Mekteb emisiji, gdje ćemo neke stvari uz Božju pomoć da obnovimo i utvrdimo, neke stvari da jednostavno kažemo da bismo zaintrigirali vašu znatiželju i da bismo pobudili vaš interes naspram onoga što ne znate, a što bi trebalo da usvojite, a kasnije i praktikujete u svojim životima. Ovdje danas imamo ograničeno vrijeme, pa ćemo se u skladu sa tim ograničenim vremenom i ponašati i uskladiti ako Bog da. Prije svega, čuli ste da sam prvu rekao Euzu, zatražio sam od Allaha Dželešanuhu da nas štiti od šeitana prokletog. Onda sam ovaj naš čas, ovo naše druženje, započeo u ime Allaha milostivog, samilosnog. Bože, olakšaj, a ne otežaj. Bože, pomozi da svaki hajr posao završimo dobro. Amin. Konkretno, malo ćemo obnoviti ono što se zovu temelji vjere. Islam ima svoje temelje vjere, kojih je šest. I to su amentu billahi, ve melaiketihi, ve kutubihi, ve rusulihi, ve lijevmil ahiri, ve bil kaderi, hajrihi, ve šerrihi, minallahi ta'ala. U prijevodu na naš bosanski, to bi bilo: vjerujem u Allaha i njegove meleke, i njegove knjige, i njegove poslanike, i u sudnji dan. I vjerujem da sve što se događa biva Božjom voljom i njegovim određenjem. Vjerovati u Allaha Dželešanuhu, njega koji je prvi i posljednji, vidljivi i nevidljivi, onaj koji sve zna. Ali za nas ljude malo je poteško shvatiti, prihvatiti, razumjeti. Jer naš vid, naš sluh, sva naša osjetila su ograničena. I da bi spoznali, upoznali Allaha Dželešanuhu, ne treba da razmišljamo o njemu, o njegovom biću, nego treba da razmišljamo o njegovom stvaranju i njegovim stvorenjima. A od onoga što nam je Kur'an dozvolio i što nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio, toliko nam je i dozvoljeno da upoznajemo i spoznajemo i razumijevamo Allaha Dželešanu. Konkretno, amentu billahi, vjerovanje u Allaha Dželešanu, postavljamo mnoštvo pitanja. Šta je? Gdje je? Kakav je, odakle je, dokle je, sva ta pitanja se vrzmaju po glavi, a odgovora nema baš lako. Ali ono što će nam barem djelimično približiti vjerovanju u Allaha Dželešanuhu jesu njegova svojstva, njegovi sifati, kojih ima 14. Svojstva Allaha Dželešanuhu jesu podijeljena u dvije grupe. Tih 14 svojstava dijele se na sifati zatije, odnosno konkretno svojstva uzvišenog Allaha Dželešanuhu koja se tiču njegovog bića. Lična Božja svojstva. Lična Allahova svojstva. I ovako kako nam je ovdje i upisano i objašnjeno, jeli?
Prvo imamo vudžud. Bog ima i postoji. Allah ima i postoji. I to je ono što rekoh, on je oduvijek i on je zauvijek. Zatim, vahdanijet. Bog je jedan, on druga nema. I nema više bogova. Allah je jedan. Zatim, kidem. Bog je oduvijek, Allah je oduvijek. Poslije toga, beka. Bog je zauvijek i nikad nestati neće. Onda svojstvo koje kaže muhalefetun lil havadisi. Bog nije ničemu sličan. I sve ono što mi sa svojim ljudskim razumom, osjetilima, možemo nacrtati, možemo napraviti, možemo izumiti, sve ono što možemo izmisliti, ništa od toga nije slično Allahu Dželešanu. Muhalefetun lil havadisi. Bog nije ničemu sličan. Kijamun bi nefsihi. Allah Dželešanu sam po sebi i o sebi opstoji i postoji. I ništa mu ne treba. Svi mi, da bismo opstali, tražimo, trebamo hranu, trebamo piće, trebamo odmor, trebamo san, trebamo što šta, da bismo bili to što jesmo, da bismo opstali. A Allah Dželešanuhu sam po sebi, sam po sebi opstoji. Allah Dželešanuhu je savršenstvo. I mi ni na kakav način nemamo mogućnost da spoznamo Allaha Dželešanuhu. Ali imamo pravo i mogućnost da spoznajemo onoliko koliko nam Allah Dželešanuhu dozvolio. Kroz njegova svojstva, sifati zatije, sifati subutije, i kroz njegova lijepa imena, El Esmaul Husna, koji ima 99. Ali to nije tema naša, pa se nećemo u to ni upuštati, nego ćemo nastaviti sa svojstvima. Ono što je nama bliže, nama, ljudima, bliže, shvatljivije, svakako jesu sifatu subutije. Svojstva Allahovog savršenstva. Allah Dželešanuhu u potpunosti je savršen i on se takvim upisao i opisao. I u ovih svojih 8 svojstava, savršenstva, on nama dozvoljava pristup, ali naš pristup je ograničen. Nije savršen. Pa prvo od tih svojstava svakako je hajat, život. Bog živi svojim vječnim životom. Allah živi svojim vječnim životom. Od uvijek i za uvijek. A mi ljudi živimo svojim ograničenim životima od trenutka kad Allah Dželešanu odredi naše rođenje do trenutka kad Allah Dželešanuhu odredi našu smrt. Ilm, znanje. Allah Dželešanuhu sve zna i sve obuhvata svojim znanjem. A nama znanje nije prirodno stanje, nego znanje stičemo, znanje učimo, a kasnije znanje i praktično kroz život primjenjujemo. Znanje Allaha Dželešanuhu je neograničeno u bilo kom smislu, u bilo kojoj mjeri, u bilo kom pogledu. Allahovo Dželešanuhu znanje je savršenstvo. Allah Dželešanuhu sve savršeno zna. I zna i ono što ljudi pokušavaju sakriti.
Nakon toga, možemo da razmišljamo o našem znanju. Kako je ograničeno? Imamo stručnjake koji su znalci matematike, ali nisu znalci jezika. Imamo stručnjake koji su znalci građevine, ali nisu znalci vjere. Imamo šejhove, učenjake, koji su znalci vjere, ali nisu znalci medicine. Znači, imamo stručne ljude za određene oblasti, kada je u pitanju znanje. A na svakom pojedincu je da se opredijeli šta je to što on voli, što on želi od korisnog znanja, a svima nama je obaveza da znanje stiče. Sem, Bog sve čuje. Mi vrlo često za neke ljude, za neke žene, za neku djecu kažemo sve čuju. Imaju super uho. Ma čuju kroz zidove. Nekad kažemo da zidovi imaju uši. Ali u ovom slučaju kada govorimo o sifatu subutije, kada govorimo o ovom svojstvu Allaha Đelešanuhu sem. Allah Đelešanuhu sve čuje. I sve što je izgovoreno na bilo kojem jeziku, na bilo kojoj frekvenciji, Allah Đelešanuhu to čuje. I od njeg ništa sakriveno biti neće. Zatim imamo svojstvo Allaha Đelešanuhu besar. Bog sve vidi. Allah Đelešanuhu sve vidi. Mi imamo oči i znamo šta je vid. Ali isto tako znamo da pojedini ljudi budu rođeni, a da oči imaju, a vid nemaju. Imamo znanja da neki ljudi budu rođeni, pa jedno oko ima vid, a jedno oko nema vid. Imamo znanja da neki ljudi budu rođeni, pa imaju slab vid, pa moraju da liječe vid, pa moraju da pojačaju vid. Neki od nas ljudi, žena, djece koriste sočiva. Neki od nas koriste naočale. Neki od nas za sitne stvari, za sitne slike koriste lupu, povećalo. Za neke stvari koristimo mikroskop da bismo vidjeli. A Allah Đelešanuhu svojim vidom, ama baš sve, savršeno vidi. Kako jedna riječ kaže, i crnog mrava, ispod crnog kamena, u crnoj noći, Allah Đelešanuhu vidi. Sakriven mu nije. E to je savršenstvo Allahovog Đelešanuhu vida, koji nije ograničen zidom koji je ispred nas. Mi vidimo do zida i šta je iza zida, nema. Ne vidimo. Vidimo na određenu udaljenost i dalje, ne vidimo. Allah Đelešanuhu, ama baš sve vidi. I to je savršenstvo vida. Od Allah Đelešanuhu nikad niko nigdje neće biti sakriven. E to savršenstvo Allahovih svojstava na nama je da ih što bolje izučimo. Jer sljedeći i radit, Bog sve svojom voljom čini. Ovdje porazmislimo o svojim željama. Ovdje porazmislimo o svojim voljama, koje vrlo često te naše želje i volje nisu u suglasju sa našim roditeljima. Pa mnoge želje koje mi imamo, roditelji neće da nam daju dozvolu da ih ostvari. U kasnijem nekom odmaklijem životu pojave se neki šefovi, pojave se neki drugovi, pojave se neki bračni partneri, pojave se neka djeca. Jednostavno nas ograniče da mi imamo volju, imamo želju, ali ne možemo to učiniti. I na kraju krajeva sve čovjek može da snuje, a sve to Allah Đelešanuhu određuje i uređuje. Kad i šta će se desiti? On kad nešto želi, on kaže budi i to budi. Mi kad nešto želimo i oznajimo se i umorimo se i premorimo se, ali ne možemo da istjeramo do kraja. E to je i radit. Bog sve svojom voljom čini, a mi ne možemo. Kaže, Allah Đelešanuhu je svemoćan.
To je sljedeće Božje svojstvo. Sljedeći Božji sifat. On je svemoćan. Kudret. I nema toga što Allah Dželešanuhu ne može. I to je ovo što rekoh malo prije. Kad nešto hoće, on kaže, budi i to budi. I nema granice, i nema mjere, i nema ograničenja. I ovo njegovo svojstvo je savršenstvo. Evo ja cijelo vrijeme pričam. Kelam. Govor Allaha Dželešanuhu je savršen. Bog govori svojim božanskim govorom. A svojim govorom Allah Dželešanuhu nam je dao svoju objavu. Dao nam je Kur'an. Da iz tog njegovog govora, iz njegovog Kur'ana, iz njegove objave saznamo i spoznamo Allaha Dželešanuhu samo onoliko koliko nam je on dozvolio. Tekvin. Svojstvo. Sifat koji nam kaže Bog sve stvara, održava i rastvara. Nigdje ni jedna travka neće iznići, a da Allah Dželešanuhu nije upoznat i da nije dozvolio. Nigdje ni jedna liska, ni iz jedne šume na Dunjaluku, ni sa jednog drveta na Dunjaluku, neće opast, a da Allah Dželešanuhu to nije dozvolio. Nigdje niko neće biti ni gladan, ni žedan, da Allah Dželešanuhu nije tako odredio. Niko nigdje neće biti ni sit, ni odmoran, ako to Allah Dželešanuhu nije odredio. Znači, Allah Dželešanuhu sve stvara, održava, uzdržava i rastvara. Allah Dželešanuhu je savršenstvo. U svim svojim svojstvima, u svim svojim sifatima. I kroz njegove sifate, sifati zatije, i sifati subutije, naša dužnost i obaveza jeste da što više spoznamo i što više se približimo uzvišenom Allahu Dželešanuhu i njegovoj milosti. Jer naša zadaća na ovom dunjaluku nije da radimo i zaradimo džennet, nego da radimo i da zaradimo milost Allaha Dželešanuhu. Jer kad bismo čitav život sve u halalu radili, sve u zikru provodili, sve s namazom i postom bili. Nek smo svjesni i nek nam je na znanje da svojim radom i trudom i zalaganjem ne možemo zaslužiti, zaraditi džennet, nego samo Allahovom milošću. E zbog toga i zbog ove naše zadaće, molim Allaha Dželešanuhu da ovo naše današnje druženje bude barem razlog za razmišljanje vas, za razgovaranje vas sa vašim najbližim, za pitanja među vama kojima ćete tražiti odgovore, za razgovaranje sa nastavnicima svih predmeta u školi, posebno sa nastavnicima vjeronauke, za razgovaranje sa svojim starijim članovima porodice o Allahovim Dželešanuhu sifatima. Kako rekoh, mi možemo svašta snivati, ali smo u svemu ograničeni, pa i u ovom našem današnjem druženju. Naše druženje ćemo ovo opet privesti onom dovom kojom smo i započeli. Rabbi Esir, Velatu Asir, Rabbi Temim, Bil Hajr, Amin. I još ćemo nadodati Rabbi Zidni Ilma. Uzvišeni Allahu, povećaj nam znanje. Amin, rabbel alamin. Esselamu alaikum wa rahmetullahi. Do sljedećeg našeg viđenja.